Pre 70 godina jedinice Narodno-oslobodilačke armije oslobodile su Šabac, čime je okončana okupacija koja je trajala 3,5 godine. Njima u čast i spomen, ali i hiljadama nedužnih civilnih žrtava, danas su se poklonili svi koji neguju tradiciju antifašističke borbe. Velik broj ljudi, više hiljada ljudi, naših sugrađana je dalo svoj život tokom okupacije, a za konačnu slobodu. Mi moramo uvek da ih se sećamo sa poštovanjem i zahvalnošću, ali također moramo da njihova dela i sećanje na njih prenosimo na buduće generacije s porukom da nam se to što se tad desilo više nikad ne desi. Nemački okupator tokom Drugog svjetskog rata nije imao milosti za Šapčane. Posebno surov odnos prema civilima bio je 1941. godine, kada je neprijatelj sprovodio akcije odmazde, pritom streljajući kako simpatizere komunističkog pokreta, tako i ugledne građane. Sa brojnim streljanjima, hapšenjima u Benskoj bari, u Šicari, Velikom i Malom Zavranu, gdje je negde oko 3.500 ljudi streljano najviše u toku zime 1941. na 1942. Obeležavanju godišnjice oslobođenja grada prisustvovali su i članovi SUBNOR-a iz Bogatića i Jarka, potomci učesnika oslobodilačkih ratova od 1912. do 1918. godine, članovi političkih partija koje baštine ideje narodno-oslobodilačke borbe, kao i učenici nekoliko srednjih škola.